ili ono što se dešava u Ukrajini. Želim da kažem da smo mi ocenili da ponovo nizu da je politička i bezbednostna situacija u Republici Srpskoj stabilna, da ne vidim elemente njenog ugrožavanja, da propaganda koja je vršena na destabilizaciji bezbednostne situacije apsolutno je bila promašena, da danas više niko ne govori o ratu u Bosni ili nekim drugim glupostima koje su bile dominantna tema mnogih medija i mnogih takozvanih analitičara, pa čak i političkih predstavnika raznih političkih partija. Danas je to nestalo sa tog javnog prostora i danas smo naravno opet na pitanjima koji je vezano za situaciju u Bosni i Hercegovini koju treba rješavati u okviru priprema za izbore, a oni su vezani za izborni zakon. Predsjedništvo SNSD-a je razumjelo zaključke koje je donio Hrvatsko sabor, nacionalni sabor u Mostaru prije nekoliko dana tokom vikenda, da ti zaključci apsolutno za nas razumljivi i da ti zaključci naravno tražili bi da se ispoštuje ono što jeste u suštini važno za svaki narod, a to je da se potpuno uvaži konstitutivnost, pravo naroda da bira svoje političke predstavnike je neupitno, da mi ne razumijemo zašto muslimani ne dozvoljavaju da narodi u Bosni i Hercegovini imaju ta prava i zašto žele da suspenduju to pravo i da substituiraju na taj način da oni biraju političke predstavnike drugih naroda. Mi ne vidimo da je taj politički koncept stabilan i da daje dugoročnu stabilnost Bosni i Hercegovini. Mi vidimo jednu bolesnu političku ambiciju muslimanskih političara koji hoće da naprave državu za sebe. Mi smatramo u SNSD-u da je na snazi snažno jačanje muslimanskog nacionalizma koji je u funkciji stvaranja isključivo države za sebe. Inače, svaki nacionalni pokret, pa i taj muslimanski, ima za cilj da napravi državu za sebe. Naravno, u ovom trenutku je to eliminisano za druga dva naroda koji žele da putem koncepta građanskog uređenja da proizvedu nacionalnu, marginalnu manjinu koju bi se garantovala neka takva prava. To naravno za nas nije prihvatljivo. To mi nećemo prihvatati da je na dnevnom redu. Mi nećemo na taj način razgovarati o tome. Mi nastavljamo da insistiramo na primjeni Ustava Bosne i Hercegovine, na onome šta Ustavu piše, a Ustavu je veoma jasno piše i veoma jako je dostupan svima, pa i onima u inostranstvu koji se bave tim pitanjima. Mi u SNSD odbacujemo površne navijačke pozicije koje je pokazao i Europski parlament vezano za zaključke koji je i preporuke koje je donosio. SNSD smatra da nema nijednog razloga da se razgovara na Vijeću Evrope o pitanjima koje ona sami isforsirali i da u tom pogledu apsolutno se neće prihvatiti svaku, bilo koja vrsta sankcionisanja Republike Srpske i ukoliko se to učini, oni moraju da znaju da Republika Srpska kroz odlučivanje na nivou Bosne i Hercegovine neće da se saglasnost ni za jedan razvojni projekat u federaciji i da to, ako to žele da zaustave čitavu Bosnu i Hercegovinu, onda im to stoji na raspolaganju. Mi nemamo razloga da vodimo politiku skrivanja, iza bilo kakvih autoriteta i naša politika ostaje veoma čista i jasna. Dakle, Republika Srpska će dati svoj doprinos, kako je to i Narodna skupština rekla, u ponekim odlučivanjima na nivou Bosne i Hercegovine, kroz strukture gdje smo tamo prisutni. Mi nismo spremni da zaustavljamo razvojne projekte ni u Republici Srpskoj, ni u Federaciji Bosne i Hercegovine, ali nismo spremni da damo svoj glas za bilo kakve političke odluke, bilo kakve zakone, bilo šta što bi naravno doprinijelo dodatnom usložnjavanju političke situacije u Bosni i Hercegovini. Mi smatramo da su prioriteti koji su posloženi oko 17 preporuka Evropske unije nisu profilisani na pravi način, da ti prioriteti mogu da se definišu isključivo što se nas tiče, tako da svih 14 prioriteta ili ono što je ostalo od njih bude jednokratno, odnosno isto vrijeme modelirano i isto vrijeme dogovoreno. Ovako što radi Evropska komisija je potpuno selektivno,
tako što oni traže 2-3 pitanja, a ostala kao što su sudije Ustavnog suda Bosne i Hercegovine gdje oni traže da on odu ili da ode OHR, on ostavlja za neko drugo vrijeme. Ako hoće da se odlučuje o recimo javnim nabavkama, onda se mora odlučivati o Ustavnom sudu. Ako hoće da odlučuje o nečemu drugom, trećem, petom, onda moramo odlučivati o statusu OHR. Tako da apsolutno ne prihvatamo i niti ćemo učestvovati u radu i donositi odluke i davati podršku onim mjerama koji su na ovaj način sistemska prevara koja traje ovdje već 20 godina od strane briselske administracije, OHR-a, State Departmenta i njihovih evo sada saradnika kroz londonsku administraciju. Dakle, mi smo za razgovor o svim 14 prioriteta, hoćemo da damo doprinos tome, ali to mora biti na isti način, u isto vrijeme usaglašeno i isto vrijeme donešene sve odgovori na to i nećemo više raditi na pitanjima koji idu selektivno zato. To je naše pravo. Europska unija uvijek govorila da učešće u Europskoj uniji je stvar faktora i subjekata koji to donese odluku, a ne njihovog nametanja. Prema tome, očekujem da će to i Europska unija prihvatiti na taj način. Razgovarali smo danas i o stanju naše partije. Ona se konsolidovala i jučerašnji izbori za članove savjeta mjesnih zajednica ovdje u Banja Luci pokazali su da je naš rad na reorganizaciji partije uspio, da je gradski odbor napravio dobar rezultat, da sa našim koalicijskim partnerima možemo biti zadovoljni po tom pitanju. I čestitam našoj gradskoj organizaciji, svim našim aktivistima. I ovo smatramo nekim prolaznim vremenom samo za ono što nas čeka u oktobru. I najavljujemo našu intenzivnu aktivnost po svim pitanjima. Izborne kampanje i mi ćemo tu našu izbornu kampanju voditi po najboljim poznanstvama kampanja koji su viđene na ovom prostoru. Nećemo odustati od naše velike pobjede. Bez obzira na to što se u društvu ponekad diže galama protiv SNSD-a, vidjeli smo da ipak narod, pa i ovaj banjalučki, ovdje ljudi su glasali suprotno onome što je predstavljao aktualni gradonačelnik ili partija koja vam pripada. Oni su doživjeli poraz, pogotovo neki koji su potpuno je jasno da ljudi ne žele one koji na ovaj način vode politiku i da su odbacili njihovu podršku takvim ljudima. O ekonomskim pitanjima vas ne bi zamarao. Mi i dalje konstatujemo da je Republika Srpska stabilna. Da je Republika Srpska u prošloj godini izvezla 30% više nego prethodne godine, a da je uvezla 24% više nego prethodne godine, što govori o tome da debalans između uvoza i izvoza smanjuje i da ukoliko nastavimo ovako u narednih par godina, možemo da očekujemo da ćemo imati potpuno balansiran odnos uvoza i izvoza. Danas pokrivenost uvoza i izvoza je 80%, to je visoka cifra, imajući u vidu da je SNSD nasledio tek pokrivenost od 35%. Mi danas imamo najveći broj zaposlenih ikada u Republici Srpskoj, to je 282.000 i nešto. Naravno, i primjećujemo jedan mali otklon od toga, gotovo smo imali identičan broj radnika i penzionera, a danas imamo 10.000 manje penzionera nego radnika i mi smatramo da će taj odnos ići u korist povećanja broja radnika. Ali ono što je vidljivo, imajući u vidu da smo vodili politike smanjenja zapošljavanja u javnom sektoru, da je najveći broj zapošljenja u prošloj godini i prethodnih godina bilo u realnom sektoru. I da danas realni sektor ima daleko više zaposlenih nego što ima javni sektor ili javne usluge. Tako da u tom pogledu mi taj balans koji je potreban za svako društvo postižemo na način da našim politikama doprinesemo upravo tome. Razgovarali smo i o predstojećoj poljoprivrednoj sjetvi ovdje. Mi smo podržali mjere vlade koja je donešena, a na kraju te mjere su i koordinirane između svih nas. I smatramo da su to te početne mjere. Mislim da ćemo se, tražimo model u kome ćemo pokušati da obezbedimo sjemena za svakog onog ko želi da na svom malom imanju okućnici, što se zove kod nas, posije određene poljoprivredne proizvode,
da obezbedimo kvalitetna sjemena koja bi podijelili svim koji to hoće, naravno, kao našu podršku i donaciju. U narednim danima ćemo o tome razgovarati i pokušati da nađemo izvore sredstava za tako nešto. Zaboravio sam ovo oko izbornog zakona. SNSD je pročitao Ustav Bosne i Hercegovine, u kome je vidljivo da su entiteti nadležni za izbore na entitetskom i na lokalnom nivou. To je uzurpirano od strane međunarodne zajednice u prošlosti. Bosna i Hercegovina ima samo pravo da bira i da provodi izbore za članove predsjedništva i za predstavnički dom parlamenta. S druge strane, nametnuta nam je priča o tome da putem komplikovanog sistema izbora za članove Doma naroda na nivou Bosne i Hercegovine, gdje se biraju u Republici Srpskoj 5 Srba se bira za Dom naroda i oni su predstavnici Srba, a ne su predstavnici drugih naroda, jer drugi narodi mogu da izaberu svoje predstavnice na nivou federacije. Nama su stalno pokušavali da nametnu da Narodna skupština Republike Srpske u cjelini bira tu delegaciju, a recimo u federaciji Srbi ne mogu da biraju delegate muslimane i Hrvate za njihove narodne kvote, ali isto tako je vidljivo da su muslimani svo vrijeme pokušavali, a donekle i muslimani, da izaberu podobne Srbe za članove delegata Srba u federalnom i nivou. A što se tiče Bosne i Hercegovine, Srbi nemaju nikakvog učešća u izboru delegacije Hrvata i muslimana u Dom naroda Bosne i Hercegovine. Dakle, u tom pogledu ćemo tražiti izmjene određenih propisa, tražiti da Republika Srpska provodi izbore za republički nivo i za lokalni nivo, kako je to predviđeno Ustavom, i tražit ćemo da se promijeni način izbora u Narodnoj skupštini Republike Srpske za delegaciju koja se bira za Dom naroda Bosne i Hercegovine. Time bi ujednačili prakse koje važe u federaciji, ujednačili bi Republiku Srpsku sa praksom koja važe u federaciji. I mislim da niko ne treba imati ništa protiv toga. Mi ne tražimo više od onoga što drugi imaju. Ali isto tako ne želimo da nam se nametne više tereta i obaveza nego što drugi imaju. Dakle, u tom pogledu SNSD će provoditi određene aktivnosti. Sad ću se vratiti ponovo na ono što radimo kao partija. Mi danas analiziramo informaciju o našem učešću i radu u prezentovanju naših politika. I ono što je vidljivo u prošloj godini, naš nivo učešća i prezentacije na društvenim mrežama je povećan za 40%. Što govori o tome, mi smo nekoliko desetina miliona poruka poslali i mi ćemo pojačati i sada tražimo organizacijni model koji će još više pojačati naše prisustvo na društvenim mrežama u smislu da prezentujemo upravo naše politike na način kako mi mislimo da to treba. SNSD se priprema i organizacijono i finansijski i na svaki drugi način za predstojeću kampanju. U narednom periodu razgovarat ćemo s našim koalicijnim partnerima i mislimo da ovo što je bilo juče u Banja Luci je dobar primjer kako može uspješno da radi koalicija. I u tom pogledu ćemo se naravno i pripremiti za ove izbore. Hvala lijepo. Izvolite. Izvolite. Brisela je bilo glasno da se o situaciji Bosne i Hercegovine jedan hvala oni zahtjev bio sankcijama prema određenim ljudima. Informaciju u 17.30. preskonferencija da je hvala najavljala šta bi imate reći. Sve kako mi to prije. A što bi joj rekao? Sad ću vam reći. Znamo bi šta su on tamo radili. Znamo kako se to odnosi. Mislimo da ona ostrašćena ministrka inostranih poslova Njemačke je potpuno izvan realne stanja stvari. I da je ona apsolutno u orbiti nekih imaginacija koja ona pokušava da proda čitavu Evropu. Da je to ozbiljna greška te vrste politike i da tako neartikulisani tipovi veoma su opasni za globalnu politiku. Nadam se da će imati prilike kada ona dođe narednih dana u Sarajevo da prepričam s njom upravo na taj način. Mislim da iznosi laži na javnu scenu i da bez skrupula pokušava da nametne samo svoju mržnju prema Srbima, Republici Srpskoj, pa i nama, naravno, nekim pojedincima. Ali eto,
njena politika neće biti podržana, kao što znate. Mogu da špekulišu što god hoćete. Ja tačno znam broj zemalja koji se nije uključio oko toga, ali sačekat ću nekom kažu. Da ja nisam ja pod parol Evropske unije. Izvolite. Izvolite. Žičana Budović, Nova BiH, postoje neke tvrdnje i uvjeravanja ukoliko ne bude saglasnost sa sankcijama unutar Evropske unije, da će zemlja pojedinačna te sankcije, pa što to znači? Okej. Sačka ćemo to, ne bi ja ništa prejudicirao. Ja mislim što se tiče Evropske unije da ona ima ozbiljan problem koji su vezani danas za Ukrajinu, da je ona potpuno izbačena iz konteksta toga problema. Tek se negdje pojavljuju kao neke zemlje članice NATO se pojavljuju kroz to, a da primarno je to odnos između Rusije i Sjedinjenih Američkih Država. Da u posljednjih nekoliko dana imali smo pozive od strane, pa i ja, od strane važnih centara moći Zapada, da se Bosna i Hercegovina na neki način prikloni podršci vezano za ono što Zapad čini. Moj stav o tome želim da obavistim javnosti, jeste da će Republika Srpska u svom kapacitetu na nivou Bosne i Hercegovine tražiti neutralnost i da to i očekujemo. Da će to pitanje Ukrajine biti riješeno brzo, na miran način i mi želimo da vidimo da se Minski sporazum koji je bio postignut između relevantnih snaga Evropske unije i naravno Rusije i Ukrajine toga vremena se sprovede i koliko razumijemo da je to jedino što i Rusi sami traže. Mislimo da kroz ogromnu propagandu koja je učinjena za potrebe ratne opcije u Ukrajini, apsolutno su korištene svi poznati sistemi dezinformacija i naravno svega onog što ide uz to. Evropska unija ima taj više problem nego što ima problem sa Miloradom Dodikom. Ali je vidljivo, ako ste pratili dobro, da su ranije pričali o tome kako Bosni i Hercegovini treba spriječiti da ne dođe do rata. Da nije bilo objektivni mogućnost da dođe rat i mi smo govorili o tome i mi ne želimo nikakav rat i sukob. Ali ono što ste trebali da primijetite i javnost naša i vi, jeste da se ne govori o ratu, da se govori o raspadu Bosne i Hercegovine. Kao što sam komesar za spoljna pitanja u pripremi ove sjednice danas govorio je na Minhenskoj konferenciji i govorio da će treba spriječiti raspad Bosne i Hercegovine i nama šalju poruke da to oni neće dozvoliti raspad Bosne i Hercegovine. Ja ne znam odakle njima taj osjećaj. Dakle, ono što mi hoćemo ustavno u Bosni i Hercegovini, ne raspadnuti u Bosni i Hercegovini. Ali mi se nećemo znojiti za Bosni i Hercegovini. To je u političkom smislu, to je tačno. Ali oni koji doprinose najviše konfuzije ovdje u Bosni i Hercegovini jesu upravo oni koji su sam prije 10 dana govorili o ratu, a sad govore o raspadu Bosni i Hercegovini. Sad, gdje je tu istina, vidjet ću. Dakle, ja želim na te javne observacije koje čujemo od strane ovih visokog komisara s kojim sam pričao prije nekoliko dana telefonom, da kažem da Republika Srpska i SNSD nisu za raspad Bosne i Hercegovine, nego za ustavnu Bosnu i Hercegovinu. Ako ona nije moguća, kao ustavna Bosna i Hercegovina, nećemo biti ništa protiv i raspadnute Bosne i Hercegovine. Tako da je naš stav u tom pogledu veoma jasan. Izvolite. Može. Ne samo govorite o ustavu Bosni i Hercegovini i ustavu Bosni i Hercegovini, a vrlo često pominjete i da se riječ muslimani koji dakle, ne postoje ustav. Da li bi bilo okej vama da sebe neko naziva u javnoj sferi? Za mene je pogrdno kad me nazovu da sam bosanski Srbin. Kad iz javnog diskursa izađe ta priča o bosanskim Srbima i kad budete nazvali, ne vi, nego oni, kao Srbima, onda ćemo i mi. Ali ja uopšte nemam namjeru da nikoga vrijeđam. Ja sam odrastao u vremenu, školovao se u vremenu, kada je običajan jedini naziv za tu skupinu ljudi bio muslimani. To učim iz tog nekog vremena. Potrudit ću se da u narednom vremenu razmislimo o tome na koji način, ali me čudi kako oni koji, ako mi govorimo da nismo bosanski Srbi, da nas opet zovu tako. A to govore oni koji su ovdje napravili ideološke pristupe od ranije
satanizacije Srba na svim prostorima, pa zato kad god piše o Bosni i Hercegovini, sada bi mi ostali dalje bosanski Srbi, a muslimani bi bili Bošnjaci, jel da? E dok ne raščistimo sve te stvari, moramo da govorimo o kategorijama koje su prepoznatljive i šire, ne samo ovdje. Hvala. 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 Gospodin Čuović kaže, danas vraćamo. Ko? Gospodin Čuović kaže, vraćamo se optimizam. Ja sam veoma optimističan. Što se tiče, pa mene, evo, ja sam imao noćas, kao što ste mogli da primijetite, veliku feštu. Bilo je 1000 ljudi naših aktivista koji su dolazili čitave skoro noć da obilježe veliku proslavu. I zašto ja ne bio optimist? Republika Srpska ide dobrim putem, Republika Srpska dobro stoji. Republika Srpskoj smo činili sve da bude prepoznatljiva. Republika Srpskoj smo danas, a to nemate analitičara i vi, ovi vaši mediji nisu spremni da to primijete. Dakle, na javnom međunarodnom planu nikada nije postojao ni jedna zemlja koja je bila spremna u okviru Evropskih foruma da izađe i kaže mi mislimo da to ne treba uraditi Republika Srpska. Danas imamo. Da. Onda nam pričaju kako nismo uspjeli. Dobro, da je bilo prije 5 ili 10 godina, niko ne bi obazirao se na Republiku Srpsku. Danas se obazirao na Republiku Srpsku. I danas mi imamo konstantne neprijatelje u vidu kao ove ministrice inostranih poslova Njemačke, koja svog savjetnika, zamislite, u kabinetu kojem ne zna šta da radi, šalje da bude ovdje izaslanik, šta će nam više ti toliko izaslanici? Kakvi izaslanici? Izaslanica Evropska unija, izaslanik Amerike, izaslanik Britanije, izaslanik Njemačke. Pa vjerojatno sad doći izaslanik Rusije, Kine. Šta rade ovo toliko izaslanica ovdje? I mi sam šta jedni moramo da radimo, moramo da sam primamo izaslanik koji nemaju nikakvog utjecaja. Onaj izaslanik Pič, onaj iz Britanije, njega neće Evropska unija i ne dajemo neku vrstu podrške. Alergična je Britanija koja je izašla iz Evropske unije. E on sad ide u Ameriku i traži od Amerikanaca podršku da zajedno nastupa Britanija i Njemačka, odnosno i Amerika ovdje na ovom prostoru. Ko će njima znati, igraju neke svoje igre. Mi igramo samo ustavnu igru i nijednu drugu igru. Hvala. Hvala.